Kosovo radi na novim priznanjima i jačanju subjektiviteta, izjavila je na konferenciji za medije nakon sednice vlade Kosova zamenica ministra spoljnih poslova i dijaspore Liza Gaši. Ministarstvo spoljnih poslova i dijaspore sada je koncentrisano na zemlje koje nisu priznale Kosovo. Imamo 5 država sa kojima intenzivno radimo kako bi napravili prostor za povezivanje sa njima. Gaši je navela da postoji napredak sa državama koje nisu priznale Kosovo u pojedinim oblastima. Postoje države koje nas nisu priznale, ali sa kojima imamo različite razmene, kao na primjer Grčka sa kojom imamo jako dobru bilateralnu saradnju. Mi radimo na tome, ima izazova, ali ima i napredovanja u tom pravcu. Stoga priznanje kao finalni akt očekujemo da dođe do toga, ali rad koji obavljamo svaki dan u ministarstvu povezan je sa međunarodnom subjektivnošću Republike Kosova. Govoreći o održavanju lokalnih izbora u 4 opštine sa srpskom većinom na severu Kosova, Gaši je navela da će vlada pratiti jasne korake koji su povezani sa smenom gradonačelnika u opštinama Severna Mitrovica, Zvečan, Zubin Potok i Leposavić. To su koraci peticije da bi se došlo do drugog stadijuma razvoja. Podrška koju mi dobijamo od raznih zemalja, odnosno predsjedavajućih komisija za spoljnu politiku i poslanika, čini nas srećnim, zato što vidimo da imamo veliko interesovanje za stabilnost ne samo Kosova, nego regiona uopšte, i to vidimo kao pozitivan korak. U tom pravcu čekamo dalje korake koje je Besnik Bislimi pregovarao u Briselu. Na pitanje novinara zašto Evropska unija ne ukida kaznene mere nakon primjene Bratislavskog sporazuma, Gaši je odgovorila da Kosovo čeka odgovor u vezi sa tim i da ona nije predstavnik Evropske unije. Na konferenciji za medije bilo je reči i o poljoprivredi. Ministar poljoprivrede, šumarstva i ruralnog razvoja Faton Peci naveo je da je Kosovo ove godine postavilo rekord u pogledu sadnje pšenice. Prema prvim podacima, Kosovo ima mogućnost da pšenicom pokrije 70% potreba. Peci je naveo da je kvalitet pšenice dobar i da nema mesta za brigu. Sezona žetve je završena. Nalazimo se u finalnoj fazi. Pšenicom je zasijano preko 66.000 hektara, prinos je blizu 4 tone po hektaru. Kosovo ima rekord u sektoru žitarica, nivo prinosa je oko 4 tone po hektaru. Imamo 70% pokrivenosti tržišta, nema mesta za brigu. Sada imamo stabilizaciju i na međunarodnom tržištu. Podsjetimo, na području opštine Gračanica pod pšenicom je ove godine bilo oko 3800 hektara. Poljoprivrednici koji su prošlog mjeseca govorili za Radio Kim nisu zadovoljni prinosom po hektaru, kao ni otkupnom cenom od 20 eurocenti po kilogramu.